U tom duhu bogotraženja svima vama od srca želim srećan i blagoslovljen Uskrs. Hrist je uskrsnuo, zato i mi možemo, braćo i sestre, započeti novi život. Možemo slobodno živjeti njegovo kraljevstvo apsolutne snage ljubavi i udisati svuda i uvek njegovu pravdu. Da, Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse. Radujmo se, braćo i sestre, i deleće svima mir i radost, otvarajmo putove nade, putove najradosnije vesti. Hrist je ustao od mrtvih, kamen je odvaljen. Sve vas zato radosno blagosiljam u ime Otca i Sina.